Da vas podsjetim da je Fond za razvoj poljoprivrede u 2019. godini raspolagao sa 58 miliona dinara, da smo imali ukupan broj korisnika, da smo imali ukupno 1156 korisnika i da smo, znači, zajedno sa poljoprivrednim proizvodjačima uložili u poljoprivrednu proizvodnju oko 180 miliona dinara ili milion i po eura, što smatram da je sasvim dovoljno za napredovanje pirotske poljoprivrede. Sa ovim konkursom, sa raspisivanjem konkursa malo kasnimo iz poznatih razloga, jer zbog COVID-19 i proglašenja vanrednog stanja nismo ni mogli da raspišemo konkurs. I ove godine u budžetu imamo 58 miliona dinara, od tog iznosa 54 miliona je namenjeno za direktne subvencije poljoprivrednim proizvodjačima, a to znači za investicije u poljoprivrednu proizvodnju, za veštačko osemenjavanje, za kamate za kredite i za osiguranje rizika i štete. Ko može da se javi na ovaj konkurs? Kao i prethodnih godina, na ovaj konkurs mogu da se jave sva registrovana aktivna poljoprivredna gazdinstva, znači pravna i fizička lica, koje su registraciju svog gazdinstva izvršila u Upravi za trezor u Pirotu, imaju mesto boravka prebivalište u Pirotu i njihova imovina mora da se nalazi na teritoriji grada Pirota. I ove godine će iznos maksimalnih sredstava po subvencijama iznositi 800.000 dinara. Znači, sve investicije će se sufinansirati sa 50% od iznosa na računu bez PDV-a. Za osiguranje rizika maksimalni iznos subvencije će biti 300.000 dinara ili 40% od iznosa na polisi osiguranja, i moram da kažem da poljoprivredni proizvođači mogu da koriste i subvencije koje daje Ministarstvo poljoprivrede, i ovo je jedina subvencija koja može da se udružuje sa republičkom subvencijom, tako da našim proizvođačima ostaje da plate svega 20% kako bi mogli da osiguraju se od eventualnih šteta. Za sufinansiranje kredita, sufinansiraće se krediti do 1 milion dinara, i ove godine ćemo sufinansirati veštačko osemenjavanje po grlu sa iznosom od 2000 dinara. Rokovi, ono što je novo, znači svi zahtevi po svim merama moći će da se podnose jednom mesečno, i to od 1. do 5. u mesecu. I ostala je ista, znači ostaje isti minimalan iznos, znači prvog ulaganja, a taj iznos je 30.000 dinara. Zašto smo ovo uradili? Pa zbog, znači, poznate situacije sa COVID-om i zbog potrebe da se vodi računa ko ulazi u opštinu i kako se ljudi kreću zbog tog socijalnog distanciranja. Znači, molim naše poljoprivredne proizvodjače da budu strpljivi i da na jednom zahtevu podnose zahtev po više mera. Znači, da ne dolaze stalno u opštinu, jer neće im se zahtevi primati. Znači, rok za prijem zahteva je od 1. do 5. u svakom mesecu za prethodni period. Konkursom će obuhvatiti period od 1.12.2019. godine do utroška sredstava, a najkasnije do 5.12.2020. godine. Ove godine će javni poziv za veštačko osemenjavanje biti raspisan na jesen, bit će jednokratna isplata za period od 1. novembra 2019. do 30. oktobra 2020. godine, a rok za podnošenje zahteva će biti od 1. do 15. novembra 2020. godine.